čas se zora budi, časni i ponosni i žive dobri ljudi. Tamo gdje se rađa naše sunca sjaj, godi prkosan je moj zavičaj. Za njega svi se sad pomolimo, drugu zemlju mi nemamo. U srcu mom samo je jedan dom, u srcu velika moja republika. U srcu mom najljepša zvijezda sja, moja republika, Republika Srpska. Naši preci dami ime upisali u svaki korak slavni. Tamo gdje se rađa našeg sunca sjaj, gordi prkosan je moj zavičaj. Za njega svi se sad pomolimo, drugu zemlju mi nemamo. U srcu mom samo je jedan dom, u srcu velika moja republika. U srcu mom najljepša zvijezda sja, moja republika, Republika Srpska. U srcu mom najljepša zvijezda sja, moja republika. Dobrodošli na 18. izbor najuspješnijih u privredi Republike Srpske. Vaši domaćini večera su Gordana Stanić i Darko Savić. Dobroveče, dame i gospodo. Dobrodošli na manifestaciju izbor najboljih privrednika u Republici Srpskoj za 2021. godinu. Dobroveče i vama, poštovani gledalci koji nas pratite u direktnom prenosu na radioteleviziji Republike Srpske, koja je i ove godine medijski pokrovitelj jedne od najznačajnijih privrednih manifestacija u Republici Srpskoj. Pozivamo vas da u narednih nešto više od sat vremena budete sa nama i pridružite nam se u izboru najboljih i da ih svakako nagradimo. Također zahvaljujemo se i Kulturnom centru Banski dvor na dugogodišnjoj podršci našem zajedničkom projektu. Čast nam je pozdraviti predsjednika Vlade Republike Srpske, potpredsjednika Vlade Republike Srpske, narodne poslanike, ministre u Vladi Republike Srpske, te gradonačelnike i načelnike opština. Pozdravimo i organizatora, Privrednu komoru Republike Srpske, najznačajnu instituciju u zastupanju interesa privrede, koja nas je i ove godine okupila na jednom mjestu da bismo prepoznali one najbolje među nama i uručili im zaslužena priznanja. A sada pogledajmo priču našeg večerašnjeg domaćina koji slavi 30 godina djelovanja. Privredna komora Republike Srpske formirana je 17. decembra 1992. godine, a konstituisana u junu naredne godine sa sjedištem u Sarajevu. Zakonom Privredna komora definisana je kao asocijacija privrednih subjekata i privrednih udruženja sa teritorije Republike Srpske sa ovlaštenjem da zastupa interese svih poslovnih subjekata pred organima vlasti. Osim već postojećih privrednih komora u Banja Luci i Doboju, osnivaju se i komore za područja Bijeljine, Sarajeva i Trebinja, kao i strukovna udruženja za pojedine privredne oblasti, koje zajedno sa Privrednom komorom Republike Srpske čine jedinstven komorski sistem. U prvim godinama postojanja, koje su obilježile ratna dejstva, Komora Srpske oslanjala se na saradnju sa Komorom Jugoslavije, odnosno Srbije, da bi nakon toga uspostavila kontakte sa komorama Hrvatske, Slovenije, Makedonije, ali i drugih zemalja. Od osnivanja do danas,
komora je imala značajnu ulogu u kreiranju uslova poslovanja i regulatornog okvira za privredu Srpske. Usvajanjem izmjena zakona o Privrednoj komori Republike Srpske 2001. godine preciznije je definisana uloga ove institucije i njenih članica, ali je njen status narednih godina mijenjan nekoliko puta. Uslijedila je reorganizacija u skladu sa evropskim standardima, čime se komora održala i učvrstila svoju ulogu u složenim uslovima poslovanja. Svoj rad i organizaciju komora je unaprijedila 2004. godine uvođenjem sistema kvaliteta koji kao uslugu i danas pruža svojim članicama. Novi, savremeni propis u komorskom organizovanju zasnovan na iskustvima razvijenih zemalja Evrope donesen je 2008. godine. Realizacijom brojnih aktivnosti i vršenjem javnih ovlašćenja kroz tri decenije postojanja, komora se, jačajući sobstvene kapacitete, konstantno izgrađivala kako bi zauzela mjesto vodeće institucije na polju zastupanja interesa privrede, jačanje njene konkurentnosti, predstavljanja i povezivanja sa stranim partnerima uz konstantan rad na unapređenju postojećih i isticanju novih znanja i kompetencija. Istim principima komora je ostala privržena i danas. Nakon 2020. godine, koju je obilježila pandemija virusa korona, posljedice ove pošasti osjećali smo i u prošloj godini, koja je za privredu Srpske ipak bila godina značajnog oporavka, ali i novih izazova. Iako je u prošloj godini zabilježen rast industrijske proizvodnje od 12,1%, izvoz uvećan za više od 30%, što je dovelo i do pozitivne stope realnog rasta bruto domaćeg proizvoda, drugu polovinu godine obilježila je globalna inflacija, rast cijena energenata i repromaterijala, što je pred naše privrednike postavilo nove izazove. Kako bi stvorili uslove za nastavak oporavka i razvoj privrede, zadržavanje radne snage i novo zapošljavanje, kao i povećanje produktivnosti rada i konkurentnosti naših privrednih društava, Komora je i prošle godine dostavila Vladi Republike Srpske prijedlog mjera za program ekonomskih reformi 2022-2024. Godina sa jasno definisanim zahtjevima. Prijedlog mjera pripremljen je za svih 13 oblasti strukturnih reformi, definisanih smjernicama Evropske unije za izradu ovog dokumenta. I u prethodnoj godini posebna pažnja posvećena je pripremi novih i realizaciji ranije započetih međunarodnih projekata podrške. Fokus projekata bio je na podršci privrednim društvima u primjeni digitalne transformacije, unapređenju i internacionalizaciji poslovanja, uvođenju inovacija i razvoju novih proizvoda. Komora je intenzivno radila na uspostavljanju i jačanju kapaciteta Centra za digitalnu transformaciju, pružanje podrške malim i srednjim preduzećima u procesu digitalizacije i edukaciji zaposlenih u privredi. Obučena je i sertifikovana prva generacija konsultanata za digitalnu transformaciju, a komora je razvila i usvojila metodologiju rada ovog centra i konsultantske podrške u digitalizaciji privredi, koja omogućava strateški pristup digitalnoj transformaciji kompanija na osnovu trenutnih potreba i nivoa tehnološkog razvoja. Uz podršku međunarodnog donatora, podržano je 20 preduzeća iz drvoprerađivačkog i metaloprerađivačkog sektora za izradu digitalnih strategija i implementaciju konkretnih digitalnih rješenja u vrijednosti od 300.000 maraka. Istovremeno, Komora je uspostavljanjem online platforme za edukaciju započela i proces digitalizacije sopstvenih usluga. Nedostatak adekvatne radne snage i dalje je gorući problem privrede Srpske. Kako bi umanjila ovaj problem, Komora je osnovala ustanovu za obrazovanje odraslih, edukativni centar, kojim je odobreno sprovođenje 12 javno važećih programa osposobljavanja odraslih. Do sada je, u skladu sa programom redovnog periodičnog osposobljavanja vozača, nastava organizovana u različitim privrednim društvima, a pohađalo ju je oko 500 kandidata. U cilju obezbjeđivanja kvalitetnijeg srednjeg obrazovanja prateći potrebe privrede, unapređenje saradnje između škola i privrednih društava radi omogućavanja sticanja, usavršavanja i razvoja kompetencija i praktičnih znanja učenika, u skladu sa potrebama tržišta rada, Komora je 2020. godine osnovala Centar za dualno obrazovanje i obrazovne politike. Kroz ovaj centar, prošle godine, na osnovu nadležnosti Komore definisane zakonom i izmjenama i dopunama Zakona o srednjem obrazovanju i vaspitanju, obučeno je 44 mentora za izvođenje praktične nastave iz 29 privrednih društava.
Iako ograničena epidemiološkom situacijom, Komora je i u prethodnoj godini organizovala niz poslovnih događaja i konferencija, posebno posvećenih promociji preduzetništva žena, kao i predstavljanju privrednih društava na međunarodnim sajmovima, a promocija domaćih proizvoda nastavljena je u okviru dobro poznatog projekta Naše je bolje. Kao priznanje za djela i rad koja zaslužuju opšte poštovanje i isticanje, predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović povodom 30 godina obilježavanja Dana Republike Srpske dodijelila je Privrednoj komori Orden Njegoša drugog reda. U protekle tri decenije Privredna komora postala je istinska kuća naše privrede, a njena vrata uvijek su svima širom otvorena. Privredna komora Republike Srpske. 30 godina uz privredu Srpske. Bilo je ovo kratko podsjećanje na brojne aktivnosti Privredne komore Republike Srpske, a u narednih nekoliko trenutaka obratit će nam se predsjednik Privredne komore, gospodin Pero Ćorić. Pozdravimo gospodina Ćorića. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Srpske, cijenjeni poslanici, ministri, predstavnici gradova i opština, privrednih komora, članovi diplomatskog kora, institucija i međunarodnih organizacija, dragi privrednici, dame i gospodo. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim u ime Privredne komore Republike Srpske i zaželim dobrodošlicu na manifestaciju Izbor najuspješnijih u privredi Republike Srpske za 2021. godinu. Posebnu zahvalnost dugujemo javnom RTV servisu Republike Srpske i Kulturnom centru Banski dvor, sa kojima i ove godine realizujemo našu manifestaciju. U nekoliko narednih minuta želim da sa vama podijelim svoja viđenja u tri segmenta. Gdje smo to bili, šta radimo danas i kakvu budućnost želimo da pravimo. Gdje smo to bili? Iza nas su tri decenije uspješnog postojanja i poslovanja. Razvoj naše Republike Srpske pratio je i privredni razvoj kroz koji se i Privredna komora uspješno razvila i postala nezaobilazan faktor razvoja privrednog društva u cjelini. Kroz film koji smo emitovali, skrenuli smo pažnju na najznačajnije detalje našeg 30-godišnjeg razvoja. A gdje smo to danas? Danas smo istinska kuća privrede, prepoznatljiva ne samo u regionu, nego i u Evropi, sa jasno definisanom institucionalnom ulogom u privrednom sistemu. Danas smo pouzdan partner Vlade Republike Srpske u kreiranju povoljnih uslova poslovanja. Upravo je dosadašnja saradnja temelj na kojem jedino možemo graditi buduća sistemska rješenja u funkciji daljeg razvoja privrede. Iz krize izazvanom pandemijom virusa korona izašli smo sa iskustvom više jer smo probleme gledali kao izazove i kroz koje smo dolazili do pravih rješenja. U ovim uslovima, uz velike napore i inovativan pristup, privrednici su ostavili dubok trag na razvoj privrede u teškim trenucima u kojima se naša privreda Republike Srpske i cijelog svijeta dodatno usloženim novim povećanjem cijena energenata, repromaterijala i sve više prisutnom inflacijom. Značajan rast svih parametara privrede, očuvana radna mjesta, dodatna ulaganja u nove tehnologije, digitalizacija procesa, povećanje plata pokazuju pozitivan pristup institucija Republike Srpske u rješavanju istih. Privredna komora Republike Srpske formirala Centar za digitalnu transformaciju, Centar za dualno obrazovanje i obrazovne politike i edukativni centar ustanovu za obrazovanje odraslih sa ciljem rješavanja nekih od prepoznatih problema privrede i pokazala pozitivan pristup u rješavanju istih. Iako mladi, ovi centri dali su već značajan doprinos uvođenju digitalnih procesa u naša privredna društva, unapređenje izvođenja praktične nastave, ali i edukaciju radnika koji su neophodni privredi. Ponosni smo što imamo privredna društva koja su uprkos brojnim izazovima istakla svojim rezultatima poslovanja i upravo je večerašnja manifestacija prilika da slikom riječi prikažemo najuspješnije od njih. Kako budućnost želimo? Budućnost privrede i privrednog razvoja Republike Srpske leži u privrednicima koji su u fokusu i da svojim djelovanjem i akcijama prave velike promjene u svojoj sredini i budu inspiracija za razvoj Republike Srpske. Težnja svjetskog razvoja, pa tako i Republike Srpske, jesu nove tehnologije, digitalizacija, cjeloživotno učenje, obnovljivi izvori energije, hrana, voda. Ako pogledamo sve ovo nabrojeno, vidimo da nam je sve to nadohvat ruke, a do nas samih je da li ćemo to iskoristiti na pravi način. Ukoliko ujedinimo sve zajedničke snage i angažujemo stručnu
i poslu posvećene ljude, uvjeren sam da možemo napraviti dobre rezultate. Učinimo tu promjenu, radimo na razvoju privrede, učinimo da budućnost bude svjetlija, ne samo zbog nas, nego i zbog budućih generacija koje trebaju ostati na ovim prostorima. Dame i gospodo, smatram da koristeći raspoložive resurse uz punu podršku Vlade Republike Srpske, konstruktivnim prijedlozima privrednika kroz Privrednu komoru Republike Srpske, ali i akademske zajednice, moguće kreirati vlastiti model privrednog razvoja. Svima koji su svojim rezultatima obilježili 21. godinu i time stekli uslove za dobijanje zaslužnih priznanja, čestitam na postignutim uspjesima, sa željom da budu još uspješniji u vremenu koje dolazi. Pozivam predstavnike vlade da nastavimo raditi na rješenjima koja su od interesa za privredu, kako bismo zajedno stvorili povoljnije uslove poslovanja koji će omogućiti našim privrednicima ostvarenje još boljih rezultata. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem predsjedniku Ćoriću na uvodnom obraćanju, a i ove godine stručna komisija u sastavu magistar Darko Milunović, profesor dr. Vitomir Popović, gospođa Dijana Milanković i gospodin Pero Ćorić imala je složen zadatak da izabere najuspješnije. Prije nego što i zvanično predstavimo nagrađene, podsjetimo se kriterijuma kojima se prilikom izbora najuspješnijih rukovodila komisija. Vrednovanje je izvršeno u kategorijama malih, srednjih i velikih privrednih društava. U okviru ovih kategorija žiri analizira ukupno 18 finansijskih pokazatelja o poslovanju privrednih društava. Pored navedenih kategorija, vrednovane su i kategorije investicija i zapošljavanja, izvoza, kvaliteta domaćih proizvoda, žena u privredi, ostvarenog nivoa korporativne društvene odgovornosti, a dodijelit ćemo i posebna priznanja. A prije nego što počnemo sa proglašenjem, uživat ćemo u muzičkoj numeri naše Banjalučanke Marije Šestić. Tugo ne vjero, eh, da mogu
odnos privrednih društava prema zaposlenima, klijentima, okolini i društvu postao je značajno obilježje uspješnih kompanija, koje ne smije ostati neprimjećeno. Zato večeras sa zadovoljstvom nagrađujemo sljedeće kompanije. Za doprinos razvoju korporativne društvene odgovornosti, stručna komisija dodijelila je priznanje privrednim društvima MTEL AD iz Banja Luke, Elnos BL DOO Banja Luka i Lanako DOO Banja Luka. Dok gledamo priče o korporativnoj odgovornosti ovih privrednih društava, pozivamo predstavnike nagrađenih kompanija da nam se pridruže. U ovoj kategoriji nagrade će dodijeliti ministar saobraćaja i veza, gospodin Nedeljko Ćorić. Kompanija MTEL svojim primjerom iz godine u godinu podiže ljestvicu standarda kada je riječ o ulaganjima u oblast društveno odgovornog poslovanja. Osim niza donacija, projekata i aktivnosti u pravcu unapređenja kvaliteta života ljudi, kako u smislu humanitarnog djelovanja, tako i podrškom u oblasti kulture, obrazovanja i sporta, godinu 2021. obilježila je velika humanitarna akcija pod nazivom Niste sami, imate prijatelje. Pružajući pomoć i podršku onima kojima je najpotrebnija, kompanija MTEL podijelila je ogrjev, pakete pomoći hrane i higijene za socijalno ugrožene povratničke porodice, renovirala škole, kupatila, donirala šporete, vrata, krevete, obezbijedila sredstva za rad te građevinski materijal za obnovu stambenog prostora. Elnos BL DOO Banja Luka je sinonim za lidera u oblasti elektroenergetike na domaćem i internacionalnom tržištu. Težište svojih aktivnosti ova kompanija usmjerila je na realizaciju projekata koji će osigurati energetski održivu budućnost. Posvećeno zdravlju i edukaciji zaposlenih su za Elnos BL prioritet bez premca. Nagrađivani su za izuzetan angažman i efikasnost u oblasti primjene mjera zaštite zdravlja i bezbjednosti, a njeni zaposleni su samo tokom prošle godine imali više od 3.500 sati edukacija. Živeći zajedno sa lokalnim zajednicama, Elnos BL je do sada realizovao stotine projekata koji su osigurali bolji kvalitet života u njima. Konstantnim razvojem najsavremenijih informacionih tehnologija, kompanija Lanako DOO iz Banja Luke stvara preduslove za razvoj društva, unapređenje poslovanja, digitalnu integraciju i stvaranje jednakih mogućnosti svima za pristup informacijama i znanju cijelog svijeta. Kako bi uticao na pozitivne promjene, Lanako se trudi da bude što bolja podrška zajednici kroz podršku humanitarnih, kulturnih, obrazovnih i drugih događaja, a ulaže u ljude i nauku, trudeći se da svojim aktivnostima da primjer drugim kompanijama. Priznanje za razvoj korporativne društvene odgovornosti u ime kompanije MTEL preuzet će Nikola Tacić, izvršni direktor za korporativne poslove. Čestitamo kompaniji MTEL. Za kompaniju Elnos BL, priznanje za korporativnu društvenu odgovornost preuzet će direktor gospodin Darko Šukalo. U ime kompanije Lanako iz Banja Luke nagradu prima Karolina Bjelić, šef marketinga. Zahvaljujemo ministru Ćoriću, dobitnicima priznanja također čestitamo. Kao i svake godine, nagradit ćemo one koji su i pored svih izazova realizovali značajne investicije i zaposlili nove radnike. U ovoj kategoriji nagrađeni su Meridian AD Banja Luka, Calcedonia Grupa Prijedor, SHP Celex AD Banja Luka i Dermal DO Kotor Varoš. Pozivamo predstavnike kompanija i predsjednika Privredne komore Republike Srpske gospodina Peru Ćorića da nam se pridruži kako bi uručio nagrade. Jedno od najvećih privrednih društava u Srpskoj koje se bavi transportom i logistikom, Meridian AD Banja Luka, u prošloj godini otvorilo je moderan logistički centar, u čiju je izgradnju uloženo 12 miliona maraka.
Otvaranjem objekta, koji se prostire na površini od 32.500 metara kvadratnih sa 40 kamionskih mjesta, 2.000 metara kvadratnih kontejnerskog terminala, carinske vage nosivosti do 60 tona, moderno opremljenim regalnim skladišnim prostorom na površini od 5.500 metara kvadratnih sa više od 7.000 paletnih mjesta, Meridian je postao najveći logistički centar u Republici Srpskoj i BiH. Poznati italijanski modni brend Calzedonia u Republici Srpskoj u preduzećima u Novoj Topoli pod imenom Ela Textil DOO, u Prijedoru Bitres DOO, te novoformiranom Ela Textil DOO poslovna jedinica Nightwear Novi Grad u Novom Gradu ukupno zapošljava 920 radnika. Najavljena investicija od 25 miliona evra u ovom trenutku već je dostigla vrijednost od 35 miliona evra, što pokazuje povjerenje od strane Calzedonia Grupe u razvoj investicija u Republici Srpskoj. Proizvođač papirnih higijenskih proizvoda SHP Celex AD Banja Luka kontinuirano ulaže u razvoj tehnologije, a u godini iza nas predstavili su potpuno novu liniju TL15, u koju su uložili 10,2 miliona maraka. Instaliranjem nove linije stvorili su se uslovi za proizvodnju proizvoda vrhunskog kvaliteta za regionalno, ali i za tržišta zapadne Evrope. Koristeći najsavremenije tehnologije, Celex je uspio odgovoriti najvišim zahtjevima tržišta. Osim u razvoj tehnologije, ova kompanija posvećena je i konstantnom ulaganju u ljudske resurse. U pogonima preduzeća Dermal Air DOO Kotor Varoš, koje se bavi proizvodnjom i prometom obuće, trenutno radi više od 1230 radnika, od kojih je 254 zaposleno u 2021. godini. Zapošljavanju radnika prethodilo je ulaganje u iznosu od 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Investirano je u nove objekte, adaptaciju starih te opremanje tih objekata kroz nabavku nove opreme i tehnologija. Kao rezultat investicija u kadrovske i proizvodne kapacitete, ova kompanija od osnivanja do danas bilježi konstantan rast poslovanja. U ime kompanije Meridian iz Banja Luke priznanje će primiti gospodin Anđelko Šobot, generalni direktor ovog uspješnog privrednog društva. Priznanje uručuje predsjednik Privredne komore Republike Srpske, gospodin Pero Ćorić. U ime privrednog društva Dermal DOO Kotor Varoš nagradu će preuzeti gospodin Radenko Bubić, generalni direktor. Priznanje u ovoj kategoriji za Calzedonia grupu iz Prijedora preuzet će gospodin Francesco Ruffoli. U ime Celexa iz Banja Luke nagradu će primiti gospodin Stevan Lomić, predsjednik upravnog odbora SHP Celex. Čestitamo nagrađenima, zahvaljujemo se gospodinu Ćoriću. A došlo je vrijeme da nagrade dodijelimo damama koje stoje na čelu uspješnih privrednih društava. Priznanja za žene u privredi su samo jedna od aktivnosti kojim Privredna komora nastoji da podstakne i promoviše žensko preduzetništvo. Nagrade u ovoj kategoriji večeras će biti dodijeljene gospođi Darinki Banjac, gospođi Anđeli Čulini, gospođi Zorici Savić, gospođi Slađani Pandilovski i gospođi Brankici Sušić. Pozivamo naše dame te ministra za evropske integracije i međunarodnu saradnju, gospodina Zlatana Klokića, da nam se pridruži. M&I Systems DOO Banja Luka je članica M&I Systems Group, lidera u oblasti digitalne transformacije, konsultinga i razvoja sa više od 300 zaposlenih u 5 zemalja. Iskustvo i prisutnost na IT tržištu u prethodne 3 decenije ogleda se u raznovrsnom portfoliju, dugoročnom odnosu sa preko 400 klijenata i partnerskoj saradnji sa najznačajnijim svjetskim IT kompanijama. Prateći savremene koncepte i trendove tržišta, koji uključuju machine learning, vještačku inteligenciju, inteligentnu analitiku i automatizaciju procesa, M&I Systems, na čijem je čelu Darinka Banjac, omogućava kompanijama transformaciju poslovanja, a time i nove prilike za unapređenje, inovaciju i rast.
Lider u pružanju usluga digitalne štampe velikog formata u BiH, Margo D.O. Istočno Sarajevo, kojim uspješno rukovodi Anđela Čulina, prošle godine ostvarilo je rast poslovanja u odnosu na 2020. godinu. Ipak, poslovni rast ne predstavlja primarni cilj ove kompanije, već, kako kažu, kvalitet, pouzdanost i inovativnost. Štampa je samo dio njihove ponude, a u saradnji sa klijentima rade na tome da budu što originalniji, vidljiviji i bolje pozicionirani. Najlakše je reći da Margo radi ono što klijent zamisli i poželi i stalno pomjera svoje granice u skladu sa sloganom gdje dizajn postaje stvarnost. Prerada je izvoz drveta, djelatnost je predorskog preduzeća Lipa Drvo, za koje je, zahvaljujući prvenstveno konkretnim odlukama i akcijama menadžmenta, na čijem je čelu Zorica Savić, ali i povoljnom stanju na inotržištu, 2021. godina bila posebno uspješna. Nizom inicijativa poboljšali su status zaposlenih, kao i uslova rada, a učvrstili su i odnose sa dobavljačima, što garantuje sigurnu budućnost ove kompanije. Slađana Pandilovski uspješno rukovodi privrednim društvom San Marko D.O. iz Bijeljine, koji ima rasprostranjenu prodajnu mrežu širom Bosne i Hercegovine, a u okviru kojeg posluju tri moderno opremljene poslastičarnice i pizzerije u Bijeljini, Brčkom i Tuzli. I pored brojnih izazova u prošloj godini, San Marko, koji zapošljava 100 radnika, zabilježio je rast proizvodnje i prodaje za 25%, a svoj uspjeh zasniva na konstantnom ulaganju u unapređenje proizvodnje kroz nabavku nove opreme, kao i obuci i usavršavanju radnika. Na čelu privrednog društva Košuta d.o.o. Doboj, koje se bavi trgovinom, nalazi se Brankica Sušić. Iako je 2021. godina bila teška u svakom segmentu poslovanja, ova kompanija završila ju je sa pozitivnim rezultatima, zahvaljujući zajedničkim snagama svih 187 radnika, od čega 95% čine žene. Dugogodišnji uspjesi i održavanje na tržištu ogledaju se upravo u ženskoj snazi, upornosti i istrajnosti koja kreće od samog vrha preduzeća. Priznanje za žensko preduzetništvo prima gospođa Darinka Banjac, direktor kompanije M&I Systems d.o.o. iz Banja Luke. Gospođa Anđela Čulina, direktor kompanije Margo d.o.o. iz Istočnog Sarajeva. Gospođa Zorica Savić, direktor kompanije Lipa Drvo d.o.o. Prijedor. Gospođa Slađana Pandilovski, zamjenik direktora kompanije San Marko d.o.o. iz Bijeljine. U ime gospođe Brankice Sušić, direktora kompanije Košuta d.o.o. iz Doboja, nagradu preuzima njena unuka Kristina Savić. Zahvaljujemo se ministru Klokiću i našim dragim damama preduzetnicima. Pozdravimo ih. Hvala ima. Mi nastavljamo dalje sa proglašenjima. Privredna komora punih 13 godina realizuje svima dobro poznati projekat promocije domaće proizvodnje Naše je bolje, u okviru kojeg bira proizvode koji su zaslužili da ponesu epitet najbolje iz Srpske. U kategoriji za prepoznatljiv kvalitet i razvoj domaćih proizvoda dodjeljujemo nagrade privrednim društvima za one proizvode, odnosno linije proizvoda koji su se istakli svojim kvalitetom, a u ovoj kategoriji nagrađeni su Lignocomerc d.o.o. Banja Luka, linija proizvoda, radna odjeća, medicinski program. Satvork d.o.o. Banja Luka, softverski sistem za upravljanje i optimizaciju voznog parka Satirs. Mira Prijedor za proizvod Prekrašni, Agroplan Bijeljina za liniju organskih proizvoda, Drvomont d.o.o. Šipovo za liniju proizvoda drvene brvnare. Dok gledamo filmove o privrednim društvima, pozivamo predstavnike kompanija i ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, gospodina Borisa Pašalića, da nam se pridruži kako bi uručio nagrade. I
Inspirisani sve većim zahtjevima tržišta, Lignocomerc d.o.o. Banja Luka osmišljava, kreira i proizvodi originalnu liniju proizvoda Medico Ligno sa namjerom da isporuči kvalitetan proizvod uz optimalan odnos cijene i kvaliteta, poštujući sve zahtjeve i standarde moderne industrije. Linija Medico Ligno sadrži 10 različitih artikala ženske i muške radne odjeće, koja je krojevima i dizajnom prilagođena različitim upotrebnim funkcijama namijenjenim medicinskim ustanovama. Softverski sistem za upravljanje i optimizaciju voznog parka Satl RS banjalučke kompanije Satvork objedinjuje različite servise i funkcije koje ostvaruje kroz međusobno povezane web i Android iOS aplikacije za desktop i mobilne uređaje. Prednosti korišćenja platforme, osim optimizacije i kontrole troškova, vidljiv je u bezbjednosnom smislu dobijanja pravovremenih i tačnih informacija o pozicijama ljudi i vozila u realnom vremenu, a utiče i na podizanje produktivnosti i efikasnosti rada. Mira d.o.o. iz Prijedora u prošloj godini tržištu je predstavila novi proizvod, prekrašni kolačići, u 8 različitih okusa. Prekrašni su brzo osvojili srca potrošača, a naročito oni sa kakao punjenjem. Prhko tijesto i fina kakao krema kombinacija su koja garantuje užitak, a neodoljiv ukus garantuje još nešto. Prekrašan trenutak pri svakom zalogaju ove poslastice. Za sve ljubitelje hrane, pripremljene po tradicionalnim receptima, Agroplan d.o.o. iz Bijeljine izradio je prvi organski sertifikovani ajvar od pečenih paprika i patlidžana sa područja Semberije. Tajnu izuzetnog ukusa ovaj ajvar čuva u korištenju samo organskih sirovina, najfinijih pečenih crvenih paprika, patlidžana i bijelog luka. Pripremljen po tradicionalnom receptu, gust, zlatno-crvene boje i njerne teksture, organski ajvar preduzeća Agroplan idealan je dodatak svakoj trpezi. Privredno društvo Drvo Monte LD d.o.o. Šipovo više od 20 godina na domaćem ali i inostranom tržištu izrađuje drvene brvnare u potpuno novom svjetlu savremene tehnologije i gradnje. Prilikom izgradnje koristi se presovano lamelirano drvo koje garantuje najviši nivo kvaliteta. Ovo preduzeće nudi širok asortiman gotovih proizvoda od drveta kao i moderne ideje za izgradnju i uređenje stambenih i poslovnih objekata. Nagradu za Lignocomerc preuzet će tehnički direktor privrednog društva, gospođa Ljilja Prole. Za Satvork iz Banja Luke priznanje će primiti direktor gospodin Siniša Palić. Sa zadovoljstvom nagrađujemo i Miru Prijedora, a nagradu će preuzeti tehnički direktor gospodin Mile Šiljegović. Za kompaniju Drvomont iz Šipova nagradu će preuzeti direktor i vlasnik gospodin Duško Lujić. U ime preduzeća Agroplan iz Bijeljine sa nama je večeras izvršni direktor gospodin Dragan Joković. Hvala vam. Zahvaljujem vam ministru Pašaliću. Bilo je ovo priznanje za prepoznatljiv kvalitet naše bolje. A mi program nastavljamo sa dodjelom posebnih priznanja i pozivamo sljedeće predstavnike nagrađenih da nam se pridruže dok gledamo njihove filmove. Olimpijski centar AD Jahorina, RDT Swiss Lion d.o.o. Grad Sunca, Drinjača d.o.o. Šekovići i opština Kotor Varoš. Također pozivamo i ministricu trgovine i turizma, gospođu Suzanu Gašić, da nam se pridruži kako bi uručila ova posebna priznanja. Zimska sezona 2020-2021. na Jahorini je počela 29. novembra, a skijanje zvanično završeno 5. maja, kada su brojni skijaši imali priliku uživati u proljećnom skijanju. Ova zimska sezona predstavlja najuspješniju realizovanu na našoj olimpijskoj planini, za čijih je 125 dana trajanja na stazama Jahorine skijalo više od 265.000 skijaša,
koji su napravili 2.375.000 prolaza, a poslovni rezultat u odnosu na zimsku sezonu 2019-2020 poboljšan je za 26%. Turistički dragulj Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, grad Sunca Trebinje, sa preko 50.000 noćenja i više od 100.000 posjetilaca, protekle godine oborio je rekord u ovom segmentu poslovanja. Grad Sunca odlikuju veliki smještajni kapaciteti, koji se proširuju iz godine u godinu, prostranost cjelokupnog kompleksa i usluga na visokom nivou. Bogati i raznovrsni sadržaji u kojima gosti mogu uživati su najveći akvapark na Balkanu, Sunčana Vrela, luksuzni hotel sa 5 zvjezdica SL Panorama, sportsko-rekreativni objekat SL Olimp, wellness i spa centar Galija, etno selo i Varoš Čaršija, apartmansko naselje Bijeli grad, autokamp i Koloseum. Drinjača D.O. Šeković je jedan od lidera u proizvodnji masivnog namještaja, posebno posvećen plasmanu proizvoda na strana tržišta. Prateći svjetske trendove i tehnološki napredak, konstantnim ulaganjem u modernizaciju opreme, proširenju proizvodnih kapaciteta, edukaciji zaposlenih, ova kompanija koja zapošljava 120 radnika fokusirana je na poboljšanje kvaliteta proizvoda i stvaranje jedinstvenog pravca u dizajnu. U prošloj godini investirali su više od 500.000 maraka u modernu tehnologiju, a zaposlili su i nova 32 radnika. Opština Kotorvaroš uspješno je prošla proces BFC SEE resertifikacije, ispunivši više od 91% kriterijuma, čime je obnovila status opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem. Proces resertifikacije dokazuje da su opštinske službe odlučne u namjeri da održe dostignuti standard, kao i da unaprijede postojeće procese i usluge koje provode u svom radu. Zahvaljujući ovom programu, Kotorvaroš je izgradio značajno veće kapacitete za brigu o privredi, a želja im je da tako nastave i u narednom periodu, kako bi bili još efikasniji i uspješniji u privlačenju investicija. Nagradu za najuspješnijeg za Olimpijski centar Jahorina za doprinos razvoju turizma primit će direktor gospodin Dejan Ljevnajić. U ime grada Sunca za doprinos razvoju turizma sa nama je večeras izvršni direktor turističkog kompleksa gospođa Đorđina Petijević. Priznanje za Drinjaču iz Šekovića za doprinos privrednom razvoju nerazvijenih opština preuzet će direktor gospodin Marko Ninić. Privredna komora Republike Srpske i tehnički sekretarijat zadužena je za realizaciju BFC SEE programa u Republici Srpskoj. Pored već sertifikovanih 12 jedinica lokalnih samouprava u Republici Srpskoj, u protekloj godini sertifikate su dobili i gradovi Doboj i Zvornik te opština Kotorvaroš. A priznanje za najvišu ocjenu ispunjenosti kriterijuma u okviru BFC programa ide opštini Kotorvaroš, a priznanje preuzima načelnik gospodin Zdenko Sakar. Zahvaljujemo se nagrađenima i ministrici Gašić na pomoći, a mi ćemo napraviti pauzu uz našeg saksofonistu Alberta Savića. Uživajte. Thank you.
nastavljamo sa dodjelom posebnih priznanja i za sljedeća privredna društva. TIKT Manufaktura d.o.o. iz Gradiške, Mreža Network d.o.o. Dervinta, Nova banka a.d. Banja Luka. Pozivamo predstavnike ovih kompanija, pozivamo i ministra prosvjete i kulture Nataliju Trivić, koja će uručiti priznanja. TIKT Manufaktura d.o.o. iz Gradiške u saradnji sa Tehničkom školom Gradiška godišnje na praksu prima između 20 i 30 učenika kojima je obezbjeđena finansijska nadoknada i dodatno osiguranje, a najboljim među njima, nakon završenog školovanja, nudi i stalno zaposlenje. U cilju unapređenja obrazovanja učenika na praksi uspostavljen je dnevnik rada, kao i elektronsko prijavljivanje dolazaka i odlazaka učenika. Dnevnik rada ne služi učeniku samo u toku njegovog obrazovanja, već predstavlja i određenu referencu prilikom budućeg traženja zaposlenja. U cilju modernizacije i digitalizacije procesa, privredno društvo Mreža Network d.o.o. iz Dervinte koristi najsavremenija rješenja. Za rad i kontrolu u oblastima proizvodnje, nabavke, skladištenja, računovodstva i prodaje proizvoda, Mreža Network koristi ERP software Pro Alpha za upravljanje dokumentima CVA Flow, a za vizualizaciju i preciznije praćenje poslovnih procesa koristi se Visual Shop Floor. Proizvodnja je automatizowana i vezana po odjeljenjima za velike kupce. Na ovaj način, organizacija proizvodnih procesa prilagođena je specifikacijama svakog kupca pojedinačno. Prošla godina za Novu banku AD Banja Luka predstavlja najuspješniju godinu u poslovanju od osnivanja sa rekordnom dobiti od 23,3 miliona maraka. U 2021. godini plasmani u privredu iznosili su 691,6 miliona maraka, što je za 14 miliona više u odnosu na godinu ranije. Jedna od najdostupnijih banaka u Republici Srpskoj i BiH posluje u okviru 66 organizacionih jedinica sa mrežom preko 110 bankomata, a skoro 700 zaposlenih sa ponosom uslužuje više od 200.000 klijenata. Posebno priznanje za TIKT Manufaktura d.o.o. iz Gradiške za unapređenje dualnog organizovanog obrazovanja primit će gospodin Krešimir Bodrožić, direktor i vlasnik preduzeća. Čestitamo. Posebno priznanje za Mrežu Network iz Dervinta za uspješnu primjenu digitalizacije poslovnih i proizvodnih procesa primit će direktor kompanije gospodin Zoran Tošić. A posebno priznanje za najveći plasman kredita u privredu dodjeljujemo Novoj banci iz Banja Luke, a ovo priznanje će primiti gospodin Siniša Adžić, predsjednik uprave Nove banke. I ovom prilikom čestitamo nagrađenima, zahvaljujemo se i gospođi Trivić, a mi nastavljamo dalje sa programom. Vrijeme je da nagradimo one koji su se istakli najvišim vrijednostima izvoza u 2021. godini. Kao što znamo, privredni razvoj direktno je vezan za rast izvoza. U ovoj kategoriji najuspješniji su Alumina d.o.o. Zvornik, EFT Rudnik i termoelektrana Stanari i RS Silikon d.o.o. Mrkonjić Grad. Pozivamo predstavnike kompanija i ministra energetike i rudarstva u vladi Republike Srpske, gospodina Petra Đokića, da nam se pridruži kako bi uručio nagrade. Kompanija Alumina iz Zvornika, koja se bavi proizvodnjom raznih vrsta glinice, hidrata, zeolita, silika gela i vodenog stakla, u 2021. godini ostvarila je vrijednost izvoza veći od 287 miliona konvertibilnih maraka. Kriza, izazvana pandemijom virusa korona, ostavila je negativne efekte i na poslovne rezultate Alumine. Ali, uprkos svim izazovima i teškoćama, ova kompanija uspjela je da se dobro organizuje i isporuči vlastite proizvode na sva tržišta bez ijednog zakašnjenja i u zadovoljavajućim količinama. EFT, rudnik i termoelektrana Stanari d.o.o. Stanari, članica EFT grupe, koja se bavi proizvodnjom i prodajom uglja i električne energije, poslovnu 2021. godinu završila je prihodom od prodaje električne energije u iznosu od 170 miliona maraka, od čega je 90% ostvareno od izvoza.
Od marta do augusta prošle godine termoelektrana Stanari, koja zapošljava oko 950 radnika, ostvarila je najduži rad bez zastoja na punom teretu od izgradnje u trajanju od 162 dana. Plasirajući proizvode u više od 30 zemalja, RS Silikon DO iz Mrkonjić grada u prethodnoj godini ostvario je vrijednost izvoza od 147 miliona konvertibilnih maraka. Silicijum metal osnovnu primjenu nalazi kao legirajući element u aluminijumskoj industriji, te u proizvodnji mikroprocesora i solarnih ćelija. Kroz zajednički napor zaposlenih i dosljednu primjenu propisanih organizacionih mjera u kriznim vremenima, ovo privredno društvo uspjelo je da obezbjedi radno sigurnu, ekološki prihvatljivu i kontinuiranu proizvodnju silicijum metala. U ime privrednog društva Alumina d.o. Zvornik, nagradu će preuzeti gospodin Stevo Savić, član menadžmenta kompanije. U ime kompanije EFT Rudnik i termoelektrana iz Stanara, priznanje će primiti gospodin Savo Mirković, direktor ovog uspješnog privrednog društva. Priznanje u kategoriji izvoznika za kompaniju RS Silikon iz Mrkonjić grada preuzet će predstavnik kompanije gospođa Stanislava Ždrnja. Još jednom čestitamo svim nagrađenima, također hvala i ministru Đokiću na pomoći, a mi nastavljamo dalje sa programom. Tako je, malo pomalo došli smo do završnice večeri u kojoj nagrađujemo najuspješnija mala, srednja i velika privredna društva. U kategoriji za najuspješnije malo proizvodno privredno društvo ove godine izdvojili su se PZ Dedina iz Dervente, Kovačnica Sakramenski iz Bijeljine, Kompoziti iz Ruda, Mediteran Inoks Čelinac i Podrumi Manastira Tvrdoš iz Trebinja. Pozivamo nagrađene ministra privrede i preduzetništva gospodina Vjekoslava Petričevića da nam se pridruži kako bi uručio priznanja. U dva proizvodna pogona, privredno društvo Dedina iz Dervente bavi se preradom bagrema i proizvodnjom peleta. Finalni proizvodi drvoprerade odnose se na izradu dječjih igrališta, zidnih i podnih obloga, drvenih fasada, sauna. U 2021. godini ovo preduzeće udvostručilo je prihode, koji su iznosili 5,9 miliona maraka, od čega je vrijednost izvoza iznosila 4,8 miliona maraka, što je također rast od oko 100%. Uspješno poslovanje rezultiralo je i zapošljavanjem 14 novih radnika. Izrada proizvoda od kovanog gvožđa i inoksa osnovna je djelatnost Kovačnice Sakramenski d.o. iz Bijeljine, koja baštini tradiciju rada dužu od 135 godina. Osim proizvodnje, ovo preduzeće, koje iza sebe ima izuzetno uspješnu godinu poslovanja, između ostalog pruža i usluge zavarivanja, TIG i MAG postupkom. U prošloj godini ostvarili su prihod od 1,5 milion maraka, što je za 36% više nego u 2020. Trećina ovog iznosa ostvarena je od izvoza na strana tržišta. Vrijednost imovine iznosi 5 miliona maraka, a ovo preduzeće zapošljava 32 radnika. Uprkos poteškoćama u poslovanju izazvanim pandemijom virusa korona, privredno društvo Kompoziti d.o.o. iz Rudog, koje se bavi preradom armiranog polijestera za izradu dijelova za automobilsku industriju poznatih svjetskih proizvođača, poslovalo je sa većim obimom proizvodnje i izvoza. Gotovo kompletan prihod u iznosu od 3 miliona maraka, koji je uvećan za 51%, ostvaren je od plasmana proizvoda na inostrana tržišta. U godini iza nas, Kompoziti su u značajnoj mjeri uvećali i vrijednost imovine, a broj radnika povećan je sa 37 na 44. Porodično preduzeće Mediteran Inox d.o. iz Čelinca bavi se proizvodnjom zavarenih konstrukcija, mašinskih dijelova, građevinske opreme, dijelova za namještaj, a zajedno sa kooperantima oprema interijere širom Evropske unije, Švajcarske i Crne Gore. Tokom prošle godine udvostručili su prihod iz 2020. koji je iznosio 3,6 miliona maraka. Vrijednost izvoza bila je 2,5 miliona, a imovine 1,5 milion maraka. U protekloj godini zaposlili su i 23 nova radnika.
Jedna od najvećih i najuspješnijih vinarija u Republici Srpskoj, podrumi manastira Tvrdoš, d.o.o. Trebinje, u prošloj godini ostvarili su rekordnu prodaju vina, od čega su polovinu plasirali na inostrana tržišta, među kojima su i ona daleka, poput Japana, Australije i Sjedinjenih Američkih Država. Ova vinarija prošle godine ostvarila je prihod od 1,16 miliona maraka, što je za 100.000 maraka više u odnosu na godinu ranije, a zaposlila je i 8 novih radnika. Nagradu za kompaniju PZ Dedina d.o.o. Derventa preuzima direktor ovog privrednog društva, gospodin Nikola Daka. Za privredno društvo Kovačnica Sakramenski iz Bijeljine nagradu će preuzeti direktor gospodin Vasilije Mitrović. Direktorica kompanije Kompoziti iz Rudo, gospođa Miljana Stanić, preuzet će nagradu za ovo privredno društvo. Večeras ćemo nagraditi i privredno društvo Mediteran Inox iz Čelinca, a nagradu će preuzeti tehnički direktor gospodin Pero Mihajlović. Još jedno malo proizvodno preduzeće koje ove godine zaslužilo nagradu je Podrum manastira Tvrdoš iz Trebinja. Nagradu će primiti gospodin Tihomir Kuduz, direktor vinarije. Još jednom čestitamo svim nagrađenima, također zahvaljujemo se i ministru Petričeviću, a mi nastavljamo dalje sa programom proglašenja. Nastavljamo dodjelom nagrada za najuspješnija srednja privredna društva, gdje ćemo proglasiti najbolje od njih. A u ovoj kategoriji nominovani su Savoks d.o. Milići, Noraplast d.o. Banja Luka i Sky Adapter d.o. Brod. Dogledamo filmove o ovim privrednim društvima, zamolit ćemo da nam se pridruže predstavnici nominovanih kompanija. Savoks d.o.o. Milići jedna je od brzo rastućih kompanija u oblasti proizvodnje montažnih kuća, montažnih objekata drugih namjena i građevinske stolarije. Opredeljeni za kvalitet kao poslovnu filozofiju, Savoks Group je postao priznati poznat brend na teritoriji čitave Evropske unije. U prošloj godini ostvarili su prihod od 17 miliona maraka, što je u poređenju sa 2020. godinom više za 57%. Vrijednost izvoza od 14,4 miliona maraka povećana je za 63%, a zaposlili su i 29 novih radnika. Proizvodnja metalnih podloški i termo i akustične zaštite za autoindustriju djelatnost je privrednog društva Sky Adapter d.o.o. Brod, koje je prošle godine ostvarilo rekordne rezultate poslovanja. U godini iza nas ova kompanija ostvarila je prihod od 62,5 miliona maraka, što je za 64% više u odnosu na 2020. godinu. Vrijednost izvoza od 59,5 miliona uvećana je za 62%, a započet je novi investicioni ciklus u vrijednosti od 3 miliona maraka, koji je doprinio uvećanju vrijednosti imovine. Prošle godine Sky Adapter zaposlio je i 33 nova radnika. Strategijom razvoja, koja je podrazumijevala ulaganja u dodatne kadrovske, inovativno-tehnološke i infrastrukturne segmente, kao pokretačke snage za stabilnu budućnost, banjalučka kompanija Noraplast uspješno je prošle godine prebrodila brojne izazove u poslovanju. Ovo preduzeće, koje se bavi proizvodnjom folija i vrećica, ostvarilo je prihod od 47 miliona, što je rast od 10 miliona u odnosu na 2020. godinu. Uz rast izvoza od 30%, Noraplast je uvećao i vrijednost imovine za 3 miliona maraka. A sada pozivam potpredsjednika Vlade Republike Srpske, gospođu Srebrenku Golić, da nam se pridruži ovdje na bini kako bi uručili ove značajne nagrade. Treće mjesto u ovoj kategoriji osvojilo je privredno društvo Savoks d.o.o. Milići. Nagradu će primiti gospodin Slaviša Lukić, izvršni direktor. Čestitamo. Drugo mjesto pripada privrednom društvu Noraplast d.o.o. iz Banja Luke, gospodin Novak Pejaković, direktor preduzeća, prima nagradu.
I najuspješnije srednje privredno društvo u Republici Srpskoj za 2021. godinu je Sky Adapter iz Broda. Nagradu će preuzeti Dejan Simidžija, operativni direktor preduzeća. Čestitamo još jednom. Zahvaljujemo se nagrađenima. Hvala i potpredsjednici vlade. A mi nastavljamo dalje. Došli smo i do poslednje kategorije za večera sa najuspješnija velika privredna društva. Među velikim privrednim društvima u protekloj godini kao najuspješniji izdvojili su se SHP Celex, AD Banja Luka, Alumina DOO Zvornik, Kolektor, CCL DOO Laktaši. Dok gledamo priče o nominovanima, pozivamo predstavnike ovih kompanija da nam se pridruži. Banjalučka kompanija Celex, koja već 20 godina posluje kao članica SHP grupe, jednog od najvećih proizvođača proizvoda od papira u srednjoj i istočnoj Evropi, u 2021. godini ostvarila je prihod od 87 miliona maraka, što je za 10 miliona više nego lani. Uz rekordan rast dobiti, povećali su plasman proizvoda za 30% na strana tržišta, a kontinuiranim ulaganjem u razvoj tehnologija za više od 50% uvećali su vrijednost imovine. Ova kompanija, koja se bavi proizvodnjom papirnih higijenskih proizvoda, poput kuhinskih rola i toaletnog papira, prošle godine zaposlila je i 22 nova radnika. I u periodu globalne krize, dodatno opterećene pandemijom virusa korona, zvornički privredni gigant Alumina je u prošloj godini ostvario prihod od 288,8 miliona maraka, što je za 35% više u odnosu na 2020. godinu. Gotovo kompletan prihod ova kompanija ostvaruje od plasmana 35 različitih proizvoda na 5 kontinenata u više od 50 država, sarađujući sa više od 100 kupaca. Diverzifikacijom proizvodnog programa, Alumina, koja zapošljava 1500 radnika, dobila je dodatnu poslovnu stabilnost, novi višak vrijednosti, zaposlila nove radnike, ali i stvorila akumulaciju koja je preduslov za dalje investiranje. Kolektor CCL DOO Laktaši, koji proizvodi elektrokomponente za automobilsku industriju, industriju ručnih alata i kućanskih aparata, izrastao je u modernu firmu sa preko 600 zaposlenih na 3 proizvodne lokacije, u Klašnicama, Prijedoru i Srpcu. Prošlu poslovnu godinu ova kompanija završila je sa prihodom od 65,8 miliona maraka, što je za 20 miliona više nego u 2020. godini. Vrijednost imovine od 14,7 miliona maraka uvećana je za 6,2 miliona, a u prošloj godini zaposleno je i 86 novih radnika. Da pozivamo predsjednika vlade Republike Srpske, gospodina Radovana Viškovića, da nam se pridruži i uruči prestižne nagrade. Na trećem mjestu u ovoj kategoriji je kompanija Kolektor, CCL, DOO Laktaši, a nagradu će primiti direktor kompanije gospodin Predrag Zorić. Čestitamo. Drugo mjesto pripalo je kompaniji SHP Celex iz Banja Luke. Nagradu će primiti predsjednik upravnog odbora kompanije gospodin Stevan Lomić. Najbolje sve ukupne rezultate u 2021. godini prema svim pokazateljima i odluci stručnog žirija ostvarilo je privredno društvo Alumina DOO iz Zvornika. Ovo prestižno priznanje primit će ponovo gospodin Stevo Savić, član uprave. A sada ćemo i zamoliti ovogodišnjeg pobjednika, gospodina Savića iz preduzeća Alumina, da nam se obrati u ime svih večeras nagrađenih. Poštovani predsjedniče vlade Republike Srpske, poštovani predsjedniče Privredne komore Republike Srpske, uvaženi ministri, narodni poslanici, privrednici, dame i gospodo. Zadovoljstvo je biti večeras sa vama i među vama. Iskoristio bih priliku da u svoje lično ime i u ime kompanije Alumina čestitam svim nagrađenim privrednim društvima i pojedincima koji su večeras
kojima su večeras dodijeljena ova priznanja. Iskoristio bih takođe priliku da se zahvalim i Privrednoj komori Republike Srpske, koja intenzivno prati naš rad i cijeni rezultate koje naša privredna društva postižu. Takođe, smatram da Privredna komora ulaže značajne napore u poboljšanju privrednog ambijenta Republike Srpske, zajedno i u sinergiji sa vladom Republike Srpske ostvaruje misiju koja joj je zakonom povjerena. Rezultati koje je ostvarila Privreda Republike Srpske u 2021. godini su po meni impresivni. Impresivni ako gledamo pokazatelje kroz parametre u rastu brutodruštvenog proizvoda, u rastu industrijske proizvodnje i neke druge parametre koje pratimo kada ocjenjujemo stepen privrednih rezultata, pogotovo ako imamo u vidu činjenicu da se suočavamo sa globalnom inflacijom, sa globalnom energetskom krizom, sa migrantskom krizom, sa pandemijom, pa čak i sa nestabilnošću zemalja na Zapadnom Balkanu, pojačanom migracijom našeg stanovništva i tako dalje. Epoha u kojoj mi živimo ima fascinirajuće mogućnosti stvaranja humanijeg društva i života, ali nažalost i okrutne opasnosti neviđenih razmjera. Da li će ovaj period istorije značiti dalje povećanje slobode ljudi ili neko bjegstvo u političko ili, rekao bih, tehnološko varvarstvo, prevashodno zavisi od sposobnosti da shvatimo šta nam se dešava i da stvaramo nove civilizacijske alternative. Meni je u ime kompanije Alumina pripala čast da preuzmem ovo priznanje i želio bih da istaknem da su rezultati koje je postigla Alumina u 2021. godini rezultat jedne fantastične sinergije između menadžmenta kompanije, upravnog odbora, ali moram spomenuti i stečajnog upravnika grupacije Birač. Naravno, stereotipno zvuči, ali zaista ovo priznanje pripada 1.500 radnika koji danonoćno svih 24 sata i svih 365 dana u godini predano rade kako bismo mi danas sumirali rezultate i osvajali ove nagrade. Kompanija Alumina u 2021. godini zaista je ostvarila vrijedne pažnje rezultate. Čuli ste u ovom kratkom filmu da je izvoz, odnosno ukupan prihod naš bio negdje oko 287 miliona, ako se ima u vidu da su troškovi negdje nivoa oko 252 miliona, naš poslovni rezultat u prošloj godini je bio skoro 35 miliona maraka. Planovi za 2022. godinu su također ambiciozni. Uprkos svim ovim nedaćama i neizvjesnostima u poslovanju, uvjereni smo da će rukovodstvo, menadžment kompanije Alumina uz sinergiju sa vladom Republike Srpske uspjeti da ostvari zacrtane ciljeve i da ćemo se u zdravlju i sa dobrim rezultatima vidjeti iduće godine na ovom mjestu. Hvala vam lijepo na prilici. Živjeli. Još jednom hvala ovogodišnjem pobjedniku u manifestaciji, a sada pozivamo predsjednika vlade Republike Srpske, gospodina Radovana Viškovića, da nam se obrati. Poštovani predstavnici institucija Republike Srpske, privrednih komora, dragi privrednici, večeras je izuzetna čast ovde biti sa vama i među vama. Na samom početku želim da čestitam 30 godina Privrednoj komori Republike Srpske, rođendan kao što je i Republika Srpska proslavu. Znači, trajemo onoliko koliko traje Republika Srpska i trajaćemo još sigurno stotinama godina, bez obzira na teškoće, na probleme sa kojima se suočavamo. Želim da se zahvalim Privrednoj komori na jednoj ovakvoj manifestaciji, koja je već, kako sam informisan, 18. put organizovana ovde u Banskom dvoru. Imali smo mali zastoj u proteklih godinu ili dvije dana, ne našom krivicom. Nismo mogli da pravimo ovakve skupove i da se sastanemo na ovakav način. Ali i tada, bez obzira na koronu, mi smo znali i vodili računa o tome ko je među nama bolji,
ili najbolji. Ja kao predsednik vlade ne mogu da zaboravim i one koji nisu nagrađeni, a rade i posluju u Republici Srpskoj. I njima dugujemo zahvalnost. Svima koji privređuju, svima koji stvaraju i svima koji svojim trudom i radom razvijaju Republiku Srpsku. Republika Srpska nije samo važna da bude stabilna u političkom smislu, ali politička stabilnost kreira druge mogućnosti. Nama je isto tako važno da smo i u ekonomskom smislu stabilni. Naši pokazatelji, mogli smo večeras da vidimo samo dio toga iz 21. godine, pokazuju da je to jedna možda od najboljih godina u ekonomskom razvoju Republike Srpske. Iako smo imali sve ono što smo preživjeli i sve ono što smo skupa prošli, formula našeg razvoja, formula našeg opstanka, formula našeg razvoja u narednim godinama je u sinergiji između privrede i vlasti. Mi moramo da budemo partneri, mi mora da se uvažavamo, mi mora da se dogovaramo i da kreiramo mjere koje će biti na obostrano zadovoljstvo. Da li smo u tome uspjeli ili nismo uspjeli, ne želim ja o tome da govorim. To govore i naši rezultati. A naši rezultati danas kažu da imamo najveći broj zaposlenih od kada se taj pokazatelj mjeri u Republici Srpskoj. Da imamo prosječnu platu u februaru 22. godine od 1091 marku. Da imamo rast izvoza u prva dva mjeseca ove godine za blizu 40%. Da imamo rast uvoza 35-6%. Zašto ovo govorim? Veoma je važno da smo došli u poziciju da imamo veće procente izvoza nego što imamo procente uvoza. Naša pokrivenost uvoza izvozom u ovom momentu za ova prva dva mjeseca ove godine je blizu 90%. Rast industrijske proizvodnje koju smo ostvarili u prošloj godini i svi ostali pokazatelji, može neko da nas voli, može da nas ne voli, može da nas prizna, ne prizna, da smo simpatični manje ili više, ali ovo su činjenice, ovo su neoborivi dokazi. Ja kao predsjednik vlade sam ponosan na vas, na privrednike u Republici Srpskoj. I to nije kutlazija. Ja to zaista tako mislim. Vaš dobar rad, vaš uspješan rad, vaš rad koji daje rezultate, donosi profit, zapošljava, daje plate, plaća doprinose, omogućava i nama koji obavljamo određene funkcije u institucijama da lakše rješavamo mnoga druga pitanja koja se postavljaju pred te institucije. I zato moja zahvalnost prema svima vama. Vlada Republike Srpske i u narednom periodu bit će vaš partner. Sve ono što smo dogovorili, sve ono što smo dogovarali, a moram večeras da budem iskren i prema vama, prema sebi, prema Republici Srpskoj, prema gledaocima koji nas prate u živom prenosu, da kažem, nikada niste bili novalentni, nikada niste postavljali pitanja sa ucjenama, nego ste uvijek postavljali pitanja kao partneri, ono što je moguće provesti i realizovati u datom vremenu. I to smo radili. Snižavali smo poreske stope, rješavali se parafiskalni nameta, u dogovoru držali koliko je moguće pod kontrolom divljanje energenata na svjetskim berzama i to nas je vjerovatno zajedno
postavilo na ovo mjesto gdje smo danas. Tako ćemo raditi u budući. Svjedoci ste da domaća proizvodnja, domaći proizvod je i u vremenu galopirajuće inflacije nešto što ima najmanji inflatorni rast. Nama je inflacija uvezena, nama je inflacija negdje na drugom mjestu stvorena, a mi samo trpimo posljedice. Ja postavim sebi često pitanje, gdje bi se mi našli da recimo nemamo električnu energiju kao resurs Republike Srpske? Kolika bi naša inflacija u tom momentu iznosila i koliko bi mi mogli da budemo konkurentni? Cijena gasa, mogu da mi zamjere kogod želi, ali to su činjenice. Zahvaljujući Ruskoj federaciji, zahvaljujući Gazpromu, mi nismo imali rast cijena gasa, iako je gas kao energent na svjetskim berzama divljao, u nekom momentu dolazio i do 3000 dolara na 1000 kubika. Evo vidite da danas ili prije dan, to je negdje oko 1300 dolara. Republika Srpska danas plaća gas kao što je ga plaćala i prošle godine i nijednog momenta nismo plaćali berzanske cijene. Nažalost, nismo mi veliki konzument gasa kao energenta, ali evo, da li spletom okolnosti, slučajno ili namjerno, ali pobjednik i večerašnjeg izbora najuspješniji Zvornička Alumina upravo koristi gas kao energent. I cijena gasa, zašto ne reći, je danas za Aluminu 364 dolara. Električna energija kao naš resurs, kao nešto sa čim Republika Srpska raspolaže, upravlja i može da kontroliše proces, je nešto što je na dobrobit i naših građana i naše privrede. Ostaje nam treći energent, a to je nafta i naftni derivati. Niti smo proizvođač, niti smo neki veliki distributer, čisto smo korisnici kao i mnogi drugi. Ali hoću da kažem ovdje večeras pred vama da i taj energent, bez obzira na sva dešavanja, je najpovoljniji na prostoru Bosne i Hercegovine u odnosu i na okruženje i bliže i širi. I to ćemo raditi u narednom periodu. Kontrolisati situaciju onoliko koliko možemo, koliko zavisi od nas, ali isto tako davati odgovore i na pitanja koja ne zavise od nas. Svim nagrađenim želim da se razvijaju još brže i još bolje nego što su do sada. Ali isto tako moja je želja da iduće godine na izboru za 22. godinu ovdje vidimo još puno kompanija koje idu putem ovi koji su večeras podnijeli nagrade. Svim privrednicima, Privrednoj komori Republike Srpske želim uspješan, plodonosan rad i u narednom periodu. Vaš rad, vaš razvoj je boljitak i za Republiku Srpsku. Živi i zdravi bili. Hvala predsjedniku Vlade Republike Srpske, gospodinu Viškoviću, i još jednom čestitke svim nagrađenima. Naravno, ovo su tri najuspješnije kompanije, Alumina, SKP Celex i Kolektor iz Laktaša. A večeras smo, kao što ste i sami čuli, predstavili i nagradili najuspješnije u privredi Srpske, koji su u više nego izazovnim
vremenima poslovanja u 2021. godini ostvarili značajan uspjeh i na najbolji način predstavili Republiku Srpsku. I ovim privodimo kraju večerašnju manifestaciju. Nadamo se da smo na ovaj način dodatno motivisali i podstakli nagrađene, ali i sve druge da unapređuju svoje poslovanje i naravno da bilježe samo dobre rezultate u godini koja je pred nama. U želji da se na istom mjestu naredne godine ponovo okupimo na izboru najuspješnijih u privredi, hvala vam što ste bili sa nama večeras. Naravno, treba dodati i da ono što je proizvedeno u Srpskoj, svakako, naše je bolje, podržimo našu privredu, a pogotovo u ovoj godini kada slavimo 30 godina. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste večeras bili sa nama, a ugodan ostatak večeri i kraj večerašnje manifestacije zatvara Marija Šestić. Prijatno. Svega što bilo je, prije nego zaboraviš i kao da prvi put sam kraj tebe. Tako me lako puštaš od sebe, toliko stvari sam prećutala. Samo da bih ovu ljubav sačuvala i kao da prvi put sam kraj tebe. Tako me lako puštaš od sebe. Ja nikad neću shvatiti da te da bih ovu ljubav sačuvala i kao da prvi put sam kraj tebe. Tako me lako puštaš od sebe. Ja nikad neću shvatiti da te ne mogu vratiti. Neću, ne mogu pristati da neko drugi bude ti. Ne mogu, neću pristati bez pola sebe ostati. Biću ja ako ne mogu njegova. Biću ja, ostaću ni. Ostaću ničija.